tačno 14 litara od 7 jutru. Na imanju preduzeća AD Dragan Marković uz pomoć kišomera meri se količina padavina. Već u sredu u prepodnevnim satima u ratarima je izmerena količina koja premašuje prosek za pola meseca. Od jutra su 7 časova izmereno 18,3 i sad od 7 do 9 ponovo 14 litara. Za danas se predviđa nekih 60 litara po metru kvadratnom, sutra 40, preksutra 20, što je neki dvomesečni prosek. Naprimjer, u januaru je palo 28,6, februar 7,1, mart 68,2, april 66,5, a sad maj do polovine maja 88,9 litara. Ovo nije prvi put da toliko kiše padne u našoj opštini, međutim nikada za tako kratko vreme. Jesu bile veće, ali u dužem vremenskom intervalu. Ovo je mnogo padavina za kratak period, znači za 3 dana 120 litara, to je previše vode. Koliko je poznato, jedino zaposleni u AD Dragan Marković na teritoriji naše opštine vode statistiku o količini padavina. Pretpostavljam da na manjem delu teritorije, na teritoriji opštine Obrenovac, da se mere padavine. Mi merimo zato što smo u 17 opština, imamo našu zemlju koju obrađujemo, tako da moramo imati podatke o padavinama. Meri se i na voćnjaku i temperatura i padavine i ovde u ratarima. Ova kiša neće pogodovati zasejenim kulturama. Poljoprivrednici već strepe od ishoda. Gotovo je sigurno da će oranice plivati u vodi. Pa sve kulture koje su na nižim terenima, osim parcela koje su na višim terenima, gde neće doći do zabarenja i gušenja biljaka. Sada se ne može dati nikakva prognoza. Vidjet ćemo kad kiša stane koliko će dugo da se zadrži voda na parcelama. Mi se moramo aktivirati da dobar deo, da aktiviramo i mehanizaciju ljude, da dobar deo gde postoji kanalska mreža ispustimo u kanale da bi se što pre oslobodile parcele od vode. U četvrtak i petak se očekuju pljuskovi koji nose količinu padavina od 60 do 90 litara po kvadratnom metru. Samo u naredna 4 dana pašće onoliko kiše koliko u proseku pada tokom čitavog maja.